Mehanizacija seoskih domaćinstava na području opštine Aleksinac je stara i dotrela, pa opština usmeravanjem subvencija pokušava da je koliko toliko obnovi. Osim tog, razvoj sela je usporen i zbog strukture imanja. Problem koji imaju naši poljoprivredni proizvođači zato što je taj što su to sitni posjedi. U proseku kaže da su parcele veličine 15 do 20 ari, što za neku intenzivnu proizvodnju i za neku ozbiljnu proizvodnju je vrlo malo. Komasacija je odrađena u jednom delu opštine, pokušat ćemo da uradimo komasaciju u drugom delu opštine koja nije urađena, ali čini mi se da ni u ovom delu nismo dobili to ukrupnjavanje posjeda onako baš kao što je zamišljeno. Na zemljištu pored reke Morave najviše je zastupljena povrtarska proizvodnja. Kada idemo ka brdsko-planinskom delu opštine, tamo je razvijeno voćarstvo i stočarstvo. Tako da nema grane poljoprivrede koja u Aleksincu nije zastupljena u zavisnosti od mesta gde se ljudi nalaze i da nema poljoprivrednika. Znači, ne možemo da se definišemo, nekada se smatra da je Aleksinac pre svega povrtarska opština, da aleksinačka paprika je bila poznata širom naše zemlje, ne samo Srbije, nego i nekada Jugoslavije, ali pored toga imamo dosta razvijeno stočarstvo, voćarstvo, tako da sve grane poljoprivrede su zastupljene. Za razvoj sela opština Aleksinac do sada nije koristila inostrane fondove. Novac za te namene dobijala je od Republike, tako da se za te potrebe kreditno nije zaduživala.